Zdravo svima! U ovom videu ću vam pričati o računovodstvu, preciznije o njegovom pojmu, predmetu i delovima iz kojih se ono sastoji. Pa da počnemo. Privredna društva se osnivaju sa ciljem obavljanja delatnosti, odnosno da bi obavljanjem te delatnosti ostvarila određenu korist, odnosno da bi ostvarila dobitak. Pa možemo reći da je privredno društvo zapravo pravno lice koje osnivaju fizička ili pravna lica sa ciljem obavljanja delatnosti kako bi ostvarila određenu dobit. Postoje različite podele privrednih društava. Jedna od njih jeste prema pravnoj formi i možemo razlikovati društva lica, odnosno tu spadaju ortačko i komanditno društvo i društva kapitala gde imamo društvo sa ograničenom odgovornošću i akcionarsko društvo. Sa druge strane, jedna od podela jeste i prema delatnosti i tako možemo posmatrati proizvodna, trgovinska i uslužna preduzeća. Pored ovih podela, tu postoji još i veličina, pa imamo mikro, mala, srednja i velika preduzeća i brojne druge podele. Sada treba reći da u svakom ovom preduzeću treba da postoji jedna služba koja se bavi prikupljanjem dokumentacije, evidentiranjem poslovnih događaja i ima zadatak da te poslovne događaje obradi, evidentira i na osnovu njih sastavi finansijske izveštaje. To je zapravo računovodstvo i jedna od definicija jeste da je to informacioni sistem čiji je zadatak da prikupi, obradi i prezentira sve informacije, odnosno podatke koje je prikupilo korisnicima informacija sa ciljem da omogući donošenje različitih odluka. Što se tiče predmeta računovodstva, treba reći da je predmet računovodstva imovina, kapital, obaveze, rashodi, prihodi i sam rezultat poslovanja. Zapravo, računovodstvo treba da sagleda i imovinu, i kapital, i obaveze, i rashode i prihode koje je preduzeće ostvarilo za određeni obračunski period i na osnovu svega toga utvrdi rezultat poslovanja koji može da bude pozitivan ili negativan, odnosno da bude dobitak ili gubitak. Osnovni cilj računovodstva jeste evidentiranje svih poslovnih događaja koji su se desili u određenom obračunskom periodu i na osnovu njih donošenje određenih informacija koje se mogu dalje koristiti za donošenje različitih ekonomskih odluka. Treba pomenuti da se računovodstveni proces sastoji iz 3 faze. Prva faza jeste input i ona podrazumeva prikupljanje dokumentacije o svim događajima. Druga faza jeste proces koji se zasniva na evidentiranju, odnosno knjiženju poslovnih događaja i treća faza jeste output, odnosno sastavljanje i prezentiranje finansijskih izveštaja za obračunski period. Što se tiče delova računovodstva, odnosno delova sistema računovodstva, moguće je razlikovati 2 koncepta i to su tradicionalni i savremeni koncept i prema ovom tradicionalnom konceptu možemo izdiferencirati 4 ta dela računovodstva. Prvo jeste knjigovodstvo sa finansijskim izveštavanjem, zatim imamo računovodstveno planiranje, računovodstvenu analizu i računovodstveni nadzor. I sada ćemo svaki od ovih delova objasniti. Što se tiče knjigovodstva sa finansijskim izveštavanjem, to je jedan od najvažnijih delova računovodstva, odnosno čini onu računsku osnovu računovodstva i podrazumeva
evidentiranje svih poslovnih događaja koji su se desili u određenom intervalu, a to je najčešće period od 1 godine, i na osnovu toga produkovanje određenih financijskih izveštaja. Treba reći da je ovaj deo računovodstva fokusiran na prošlost, zapravo on se bavi onim informacijama koje su se desile u prošlosti i kao dva bitna izveštaja koja se produkuju na osnovu svih informacija za taj period su bilans stanja i bilans uspeha. Što se tiče računovodstvenog planiranja, kao što i sam naziv kaže, ono se bavi određenim planiranjem, odnosno bavi se sastavljanjem planova za budući period i za razliku od knjigovodstva koje je fokusirano na prošlost, planiranje se zasniva na budućnosti. Zatim, naredni deo jeste računovodstvena analiza. Računovodstvena analiza ima zadatak da analizira sve ono što se desilo u tom periodu, odnosno zasniva se na poređenju planiranog i ostvarenog, a takođe ima za cilj da analizira i utvrdi uzroke koji se javljaju kao posledica tih odstupanja između planiranog i ostvarenog. I imamo računovodstveni nadzor gde imamo računovodstvenu kontrolu i računovodstvenu kontrolu i reviziju. Računovodstvena kontrola, kao što i sam naziv kaže, ima za cilj da kontroliše dokumente, knjiženja, sve one obračune i nju vrše uglavnom interni organi. Sa druge strane imamo reviziju koja se zasniva na naknadnoj proveri događaja, aktivnosti, izveštaj, odnosno ima za cilj da utvrdi da li su finansijski izveštaji sastavljeni u skladu sa međunarodnim računovodstvenim standardima, odnosno međunarodnim standardima finansijskog izveštavanja, i nju vrše uglavnom eksterni organi i po obavljenoj reviziji izdaje se izveštaj o obavljenoj reviziji u kome se daje mišljenje revizora o tome da li su finansijski izveštaji sastavljeni u skladu sa zakonskom i profesionalnom regulativom. Što se tiče ovog drugog koncepta, savremeni koncept razlikuje dva dela računovodstva i to su finansijsko i upravljačko računovodstvo i neke sličnosti između njih date su kroz ovu neku šemu, tako da ukoliko posmatramo kriterijum korisnici, treba pomenuti da informacije finansijskog računovodstva koriste eksterni korisnici kao što su investitori, kreditori, javnost, državni organi, jer oni su zainteresovani za sve one finansijske izveštaje da se vidi kako je preduzeće poslovalo, a s druge strane upravljačko računovodstvo ima interne korisnike, odnosno ono je fokusirano na te interne potrebe preduzeća, odnosno na upravu i zaposlene. S druge strane, ukoliko se posmatra ta vremenska dimenzija, treba reći da je finansijsko računovodstvo usmereno na prošlost, na one protekle događaje, dok je upravljačko računovodstvo usmereno na budućnost. Bavi se nekim predviđanjima, projekcijama za neke naredne obračunske periode. I što se tiče primene regulative, treba napomenuti da i finansijsko i upravljačko računovodstvo se baziraju na toj zakonskoj i profesionalnoj regulativi. Zapravo koriste i zakon i ove međunarodne računovodstvene standarde i međunarodne standarde finansijskog izveštavanja. To bi bilo to za ovaj video, pa se vidimo u nekom narednom videu.